prijatelj emisije Dunav osiguranje. Dobroveče. Mladi i nauka večeras u fokusu emisije Resurs. Ministarka nauke, tehnološkog razvoja i inovacija Jelena Begović protekle nedelje posjetila je Čačak o projektima na ovom polju koji će se realizovati u gradu na Moravi. Između ostalog, govorimo večeras u Resursu. U Kragujevcu je predstavljen projekat promocija malih i srednjih preduzeća i start-upa u oblasti inovativnih tehnologija i zelene ekonomije, a čiji je nosilac naučno-tehnološki park Čačak, a u Užicu održano učeničko takmičenje Znanjem za budućnost. Pratimo i sajmove obrazovanja, u Užicu održani prvi Noeva Barka razgovori, kako se realizuju takozvani zeleni projekti u Užicu i Čačku, i to je jedna od tema o kojoj govorimo u Resursu večeras, a bili smo i na otvaranju letnje turističke sezone na Mokroj Gori. Ovim i drugim temama opširnije u nastavku Resursa. Ministarka nauke, tehnološkog razvoja i inovacija Jelena Begović boravila je danas u Čačku, gde je sa gradskim rukovodstvom razgovarala o realizaciji više projekata, među kojima je izgradnja nove zgrade naučno-tehnološkog parka. Ministarka je najavila da će ove godine biti započeta izgradnja nove zgrade NTP-a, a da se završetak objekta očekuje sredinom sljedeće godine. Čačak je jedan od četiri srpska centra nauke i inovacije, rekla je ministarka Begović, i istakla da je cilj ministarstva da se u narednih nekoliko godina duplira broj start-up kompanija u Srbiji. Mi ćemo zaista sve učiniti da se ta prva lopata zabode u zemlju ove godine i da zaista jednoj sredini koja zaslužuje i koja ima veliki potencijal za razvoj start-up sistema pruži na ovaj način podrška. To nije samo prostor za izdavanje, to je jedno specifično okruženje gde kroz mentorski rad, kroz finansijsku podršku i različite vrste podrške mi tim kompanijama koje su u prvim godinama svog postojanja visoko rizične treba da damo podršku, a cilj ministarstva je da u narednih nekoliko godina Srbija duplira broj start-up kompanija kako bi uticale te kompanije sve više i više na ekonomski razvoj Srbije. Vlada Srbije je pre 5 godina podržala Čačak kada je obezbeđen prostor za start-up centar kako bi mladi inovativni stručnjaci pokrenuli sopstveni biznis, kazao je gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Potom se, kako je rekao, otišlo korak dalje kada je u napuštenoj industrijskoj zoni na lokaciji fabrike CER pribavljeno u svojinu Republike 6.000 metara kvadratnih prostora, a potom 2020. godine otvoren naučno-tehnološki park, jedan od ukupno 4 u Srbiji. U NTP-u trenutno radi 30 start-up kompanija, kazao je gradonačelnik. Naša želja je potrebna, naravno, da se razvijamo. Mi smo obezbedili prostor. Donedavno smo ga zakupljivali u ulici Vojvode Stepe, sada smo pribavili u svojinu grada Čačka i taj prostor od preko 2000 metara kvadratnih u vlasništvo grada Čačka, i to će nam biti naravno mogućnost da ove inovativne kompanije, IT sektor i svi oni koji žele, a mnogi žele da se već, nadam se, do sredine sljedeće godine usele u novi naučno-tehnološki park i taj prostor, odnosno zemljište, 95 ari vlada Republike Srbije pre 15 meseci je kupila, pribavila u vlasništvo, mi smo završili svu dokumentaciju i imamo građevinsku dozvolu, očekujemo da već u toku godine ministarstvo i vlada krenu taj projekat, imat ćemo oko 12.000 metara kvadratnih novog prostora, oko 10 miliona evra sama investicija objekta, a naravno ono što nas očekuje jeste mnogo ulaganja ministarstva i gospođe Begović u samo opremanje ovog prostora. Ministarka nauke, tehnološkog razvoja i inovacije Jelena Begović obišla je sve naučno-inovacione tačke u Čačku. Start-up centar, naučno-tehnološki park kao mesto podrške start-up kompanijama koje se zahvaljujući svojim inovacionim idejama brže razvijaju od svih ostalih, a potom i Agronomski i tehnički fakultet kao institut za voćarstvo.
Ministarka nauke, tehnološkog razvoja i inovacije Jelena Begović posjetila je naučno-tehnološki park u Čačku, gde je obišla proizvodne hale i laboratoriju i razgovarala sa predstavnicima start-up kompanija koje posluju u prostoru NTP-a, zatim predstavnicima poslovnih udruženja Gradac 97 i Unija Čačak 2000. Od posete razvojnom start-up centru preko Instituta za voćarstvo, agronomskog i Fakulteta tehničkih nauka do naučno-tehnološkog parka, tako je izgledala jučerašnja poseta resorne ministarke nauke, tehnološkog razvoja i inovacije Jelene Begović Čačku, jednom od, kako je rekla, 4 srpska centra nauke i inovacija. Ministarka sa saradnicima je imala prilike i da se lično uveri da je Čačak centar nauke i inovacija, posebno u naučno-tehnološkom parku, gde je mogla da vidi pored ostalih nove materijale za gradnju, štampane kuće, generator za proizvodnju struje i druge inovacije. Počeli smo sa inovacijama i završavamo sa inovacijama i ja mislim da u budućnosti definitivno, ako je u pitanju Čačak, idemo sa inovacijama. Ovaj sjajan prostor ovde je vrlo specifičan, obišla sam sve naučno-tehnološke parkove u Srbiji, svako ima svoju posebnost, a ovde u Čačku nekako njegov razvoj je počeo od same proizvodnje, od samog testiranja nekih proizvoda i dobar deo ovog prostora su u stvari je jedna velika proizvodna, istraživačka, razvojna hala, gde zaista vrlo konkretno možete videti različite proizvode, od robota do novih materijala za gradnju, do 3D printing, odnosno kuća koje se printuju na 3D printerima, zaista onako jedna raznovrsna paleta proizvoda koju su razvili pametni mladi ljudi iz ovog grada. Ove godine ministarstvo planira, u završnim smo fazama pregovora, da znači proširenje, da podržimo proširenje kapaciteta naučno-tehnološkog parka u Čačku. Treba da se izgradi novi prostor, vrlo moderan i privlačan, od nekih skoro 13.000 kvadrata, u koji će biti uloženo skoro 17 miliona evra. I mislim da je Čačak apsolutno pokazao da ima kapacitete da širi priču vezanu za start-up ekosisteme, odnosno za otvaranje novih start-up kompanija. Cilj ministarstva jeste da povećamo broj start-up kompanija koje izlaze iz akademije i mislim da Čačak jeste jedno baš dobro mesto da demonstrira kako je moguće u sledećih nekoliko godina da značajno povećamo ovaj start-up ekosistem. Mirko Pešić, vršilac dužnosti direktora NTP-a, izrazio je zadovoljstvo što je ministarka Begović imala priliku da razgovara sa timovima mladih koji razvijaju svoje poslovne ideje u okviru start-up centra, ali i da se upozna sa projektima koje NTP realizuje sa naučno-tehnološkim parkovima u Beogradu i Nišu kroz projekat Tehnopark Srbija 2. Možemo očekivati vrlo skoro da ćemo imati novih odličnih start-up kompanija i tehnološko-razvojnih kompanija koje čekaju svoje mesto u naučno-tehnološkom parku i zajedno sa već postojećim kompanijama nadaju se proširenju kapaciteta našeg naučno-tehnološkog parka i da izrastu poslovni kapaciteti i generalno usluge onoga što mi radimo i kvalitet i obim samih usluga takvi da naučno-tehnološki park Čačak zaista bude za deo centralne zapadne Srbije i kao takav razvija se u sastavu inovacione infrastrukture Republike Srbije sa sva 4 naučno-tehnološka parka u našoj zemlji, sa start-up centrima, inovacijonim centrima, hubovima i drugim centrima, institucijama koje postoje upravo za razvoj tehnoloških inovacija, razvoj novih kompanija i razvoj biznisa koji je i sadašnjost i budućnost naše zemlje. Novi objekat NTP-a gradit će se, pored postojećeg, na parceli od 94 ara koja je već otkupljena prethodne godine. Završena je projektno-tehnička dokumentacija i dobijene dozvole za izgradnju 12.000 metara kvadratnih poslovnog prostora koji će biti na dva nivoa i koji će biti energetski efikasan, a kako je najavljeno, bit će završen do polovine sledeće godine. Polovinom aprila očekuje se da 12 domaćinstava u okviru projekta koji finansira Evropska unija i UNOPS iz Beograda na Obrežju dobije ključeve od stanova za koje je izdata upotrebna dozvola. Uskoro će i 25 raseljenih lica iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske biti useljeno u novu zgradu na Ljubičkeju koja je potpuno završena, samo se čeka upotrebna dozvola nakon usaglašavanja službe za katastar nepokretnosti i drugih stručnih lica.
Zgrada na Ljubičkeju izgrađena je sredstvima Evropske unije preko Komesarijata za izbjeglice Republike Srbije. Grad Čačak je finansirao izradu projektne dokumentacije, parterno uređenje i neophodne priključke. Vrednost investicije 1 000 000 evra, odnosno Evropska unija je obezbedila 800 000 evra, a grad 200 000 evra. Ovi stanovi koji su izgrađeni u napomenutoj lokaciji, njih je ukupno 25 i to po strukturi 5 garsonjera, 10 jednoosobnih i 10 dvoosobnih stanova, namijenjeni su za kategoriju izbjeglog i raseljenog stanovništva, nekada izbjeglog i raseljenog, sada su to naši sugrađani sa teritorije Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Naime, zgrada je dovršena već negdje krajem prošle godine, čekamo ishodovanje upotrebne dozvole, trenutno je u fazi usaglašavanje određenih elaborata koje je bio dužan izvođač radova da uradi za potrebe katastra. Znači, ti geodetski elaborati su, da kažemo, vraćeni na neku doradu, na usaglašavanje, sasvim svejedno, ali očekujemo vrlo brzo da ćemo dobiti iza toga i upotrebnu dozvolu kada se, znači, služba za katastar nepokretnosti i odgovarajuće stručna lica usaglase vezano za ovaj deo posla. Korisnici su već izabrani od strane komisije koja je oformljena prošle godine i oni čekaju, naravno, sa pravom useljenje u ove stanove. To je što se tiče Ljubičkeja i ovog objekta. Izgradnju objekta u naselju Obrež finansira Evropska unija preko kancelarije UNOPS iz Beograda. Partneri na projektu su Centar Zračak, Centar za socijalni rad, Gradska stambena agencija i Beogradsko udruženje IDC. Direktorka Gradske stambene agencije podsjeća da je cilj ovog programa da se zbrinu 44 porodice, odnosno kategorije žena koje su žrtve nasilja, deca koja izlaze iz sistema socijalnog starateljstva, Romi, osobe sa invaliditetom i materijalno i socijalno ugrožena lica sa područja grada Čačka. 12 stambenih rešenja, odnosno stanova, izgrađeno naselje Obrež i 2 zajednička prostora za ove kategorije lica. Dobijena je upotrebna dozvola, rekao smo, i pre 2 dana, odnosno u petak, imali smo gradsko veće gde je usvojena takozvana cena neprofitne zakupnine za ove kategorije lica koja će biti simbolična i bit će element ugovora o zakupu sa ovim korisnicima koji sledi da se zaključi već tokom ove nedelje. Znači, korisnici su i oni izabrani u ovom programu i pored ovog segmenta dodele stanova u zakup, opet kažem po izuzetno povoljnim uslovima, tako može se reći gotovo simboličnim, imamo za iste kategorije lica kupovinu kuće sa okućnicom vrednosti oko 17 500 eura. Za ove kategorije jedan deo korisnika je izabran prošle godine, a drugi deo ove godine po raspisanom pozivu koji je završen i očekujemo sada u narednih par dana preliminarne rang liste. Što se trećeg segmenta projekta tiče, on podrazumeva rekonstrukciju kuća za ove iste kategorije kod kojih je stan, odnosno kuća, već bila u vlasništvu i to, naravno, i za jedan i za drugi oblik rekonstrukcije podrazumijevano je da kuća bude legalizowana. Tu su iznosi donacije oko 7 500 eura za ovaj paket, znači rekonstrukcije, građevinski materijal i tako dalje. Za sve ove 44 porodice predviđen je poseban segment takozvanog ekonomskog osnaživanja i uključivanja ovih kategorija u svakodnevni život i u, znači, u zapošljavanje, u takozvanu prekvalifikaciju, dokvalifikaciju, pronalaženje posla kod takozvanog poznatog poslodavca, i to je sve negde, da kažem, to su sve elementi ovog programa koji je u osnovnom delu trajao 16 meseci, u produžetku još 9 meseci smo dobili produženja za trajanje ovog projekta, zaključno sa krajem jula meseca, ove godine projekat se dovršava. Rekli ste da su i tu određeni korisnici što se tiče samo ovih stanova na Obrežu, tih 12, i kad će oni biti useljeni, da li to znate? Oni su, da kažem, odabrani kao i ovi prethodni sa drugog projekta i očekujemo ove nedelje da ćemo zaključiti ugovore o zakupu sa njima. Useljenje se očekuje, bilo negde predviđeno možda i ove nedelje, međutim, visoka delegacija Evropske unije je bila predviđena da dodeli, da kažem, ključeve korisnicima ovih stanova, no obzirom da sleduju njihovi praznici, a tako, oni će svakako biti odsutni neko vreme iz Srbije i očekujemo već, znači, za neki najviše 15 dana po njihovom povratku i dobijanju tih informacija, znači, pošto oni određuju, znači, datume useljenja, logično je, donatori su, pa bi bilo i korektno da kažem, taj
svečani deo i on je obeležen na svoj način. Očekujemo da kažemo da je polovina ovog meseca, narednog aprila meseca, da. Vrednost ovog projekta je oko 1.400.000 dolara, dok je iz gradskog budžeta obezbeđeno 217.000 dolara. Za korisnike stanova na Ljubičkeju primjenjivaće se važeći zakon o izbeglicama, na osnovu koga će ova lica stambene jedinice moći da koriste pod zakup prvih 6 meseci veoma povoljno. Nakon isteka tog roka moći će stan da otkupe također povoljno, odnosno njegova vrednost biće umanjena za 50% od realne vrednosti, što je također predviđeno zakonom, objašnjava Jelić. British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. Ako želite pouzdanu vozačku dozvolu kategorije B, onda pod da morate da postanete učenik Automoto Savez Srbije Autoškole Čačak. Iza nas je više od pola veka duge tradicije saradnje sa klijentima koji iz generacije u generaciju šalju svoju decu na obuku kod naših instruktora. Da volan držite znalačkim rukama, garantuje vam vaša Automoto Savez Srbije Autoškola Čačak. U okviru projekta Promocija malih i srednjih preduzeća i start-upa u oblasti inovativnih tehnologija i zelene ekonomije, čiji je nosilac Naučno-tehnološki park Čačak, u Kragujevcu održana radionica o razvoju poslovne ideje uz primjenu Canvas modela. Projekat je baziran na cirkularnoj ekonomiji, a konačni biznis plan planirano je da timovi predstave na finalnom takmičenju 20. juna NTP u Čačku. Program je namenjen start-up timovima na samom početku razvoja poslovne ideje, u okviru koga je obezbeđena obuka kao i mentorska podrška. Suština je da timovi pronađu rješenja koje će predstaviti krajem juna na finalnom takmičenju, a reč je o idejama koje se tiču zelene ili cirkularne ekonomije. Nosilac projekta je Naučno-tehnološki park Čačak, donatori su Nemačka saradnja u Srbiji koju realizuje GIZ. Ovaj projekat se sastoji iz dva radna paketa. Prvi radni paket odnosi se na MSP sektor, u toku je realizacija drugog radnog paketa koji se odnosi na startupe. U toku nam je četvrta nedelja radionica u okviru Green Tech Startup programa koja se trenutno realizuje u Kragujevcu. Od početak radionica bio je u Vrnjačkoj Banji. Nastavak je planiran za Čačak i Užice. Sa nama su danas timovi iz navedenih opština. To su timovi pretežno srednjoškolski. Imamo dva tima sa fakulteta, sa Fakulteta tehničkih nauka u Čačku i sa Biološkog fakulteta u Kragujevcu. Ukupno 11 timova u okviru ovog programa ima priliku da razvija poslovnu ideju i da pokuša da obezbedi novčana sredstva koje će im omogućiti realizaciju biznis plana. Kada je reč o vašem projektu, vi ste se trudili da dizajnirate ekoetno selo. Kako ste došli na tu ideju i šta vam je cilj kroz vaš projekat? Šta ćete se truditi da predstavite? Na koji način će ekoetno selo da doprinese zelenoj ekonomiji? Što se tiče naše same ideje, poenta je sljedeća. Naše ekoetno selo će biti pravljeno od ekoloških materijala, od recikliranih materijala i bit će u nekom etno stilu kako su naši stari nekada pravili kuće od blata, slame, drveta. Također mi ćemo upotrebiti reciklirane materijale kako bismo radili na zaštiti životne sredine. Pored toga ćemo koristiti zelenu energiju kao što je energija sunca, vetra, vode kao i biogasa. Mi verujemo da ćemo tako postaći turizam u našoj zemlji u nekom ekološkom smislu, gdje će možda proraditi neka posvest u narodu da mogu živjeti u nekoj
ekološkoj sredini kao što će recimo ovo biti naše ekoetno selo. Koliko je važno da se ta održivost na neki način sa tom zelenom gradnjom podspeši? Pa mislimo da je vrlo važno, jer vidite da živimo u vremenu gde se mnogo gradi, u svim gradovima u Srbiji. To nisu neki ekološki materijali, verujemo da je tu velika zagađenost u samoj proizvodnji tih materijala, tako da verujemo da kuće koje su zidali naši stari od slame, blata, trske i drveta mogu takođe da se vrate ovo ponovo danas, naravno uz neke nove tehnologije. Moji projekat su zelene kuće, trudit ćemo se da smanjimo emisiju ugljen dioksida i da smanjimo zagađenje životne sredine. Kada je reč o projektu, da li su postali neki problemi prilikom realizacije, da li si imala neke nedoumice i slično? Pa nisam imala nedoumice, projekat je lako napraviti, jeftin je. Koliko bi trebalo možda kad reč o finansijskim sredstvima, da li si uradila konačnu kalkulaciju? Nisam uradila, ali imam informacije da bi jedna zelena kuća koštala od 250 do 350 evra. Filip Vukajlović ističe da je u razvoju ideje u projektu od otpada do bioplastike važno ukazati na značaj reciklaže. Srž rešenja ovog problema jesu insekti. Nekoliko je vrsta koje mogu da se koriste, ali za nas značajna vrsta jeste brašnjeni crv, odnosno Tenebrio molitor, koji je inače štetočina u brašnu, takvim nekim praškastim proizvodima od žitarica. I ono što je jako zanimljivo jeste da koristi u svojoj ishrani ne samo takvu suvu, nego i svežu hranu, a može da čak jede i plastiku i stiropor, koji je inače problem za reciklažu, i naravno da vari te materije. Tako da je ideja da se organski otpad biljnog porekla iz svih tih prosto postrojenja gde se dobija organski otpad koristi, da se u takvom stanju ili prerađen daje insektima koji će da se hrane tim otpadom, i da se tehnološkim procesom od ostataka tog insekta dobije jedan polimer, zove se hitozan, to je bukvalno neka bioplastika koja će kasnije da se upotrebi za različite svrhe. Ajde da kažemo onako slikovitije, može da menja neku plastiku za jednokratnu upotrebu, kao što su plastične čaše, slamčice, ambalaža za različite proizvode, zatim plastične kese, a naravno može da se koristi u nekim, da kažemo, specijalizovanijim proizvodima koji bi služili, na primjer, za prečišćavanje vode, kao nosači, odnosno kao nanočestice za nosače u industriji pesticida i tako dalje. Koliko vidimo u biznis planu, vaši partneri bi bili supermarketi, hoteli, restorani, i to su klijenti za koje biste vi vaš biznis plan predstavili? Da, to su zapravo ključni partneri na početku, jer je to deo industrije koje zapravo koji proizvode na neki način taj organski otpad. Znači oni praktično, recimo, supermarketi, restorani ne mogu tek tako da, recimo, hranu koju istekao rok trajanja, ne mogu tek tako da bace u kontejnere, već jednostavno moraju da predaju taj otpad nekom operateru, a zašto to ne bi prosto bilo ova ovde, da kažemo, ovaj model, odnosno ova biznis ideja, gde oni prosto imaju samo korist od toga na taj način. Pored njih, drugi, ajde da kažemo, ključni partneri jesu zapravo krajnji korisnici. Ako govorimo o proizvodu te, ajde da kažemo, plastike za jednokratnu upotrebu, to bi da mogla budu korisnici kao što su restorani brze hrane, veganski restorani, zatim igraonice, rođendaonice koje koriste takve proizvode, zatim proizvođači organske hrane u organskoj poljoprivredi uopšte. Tako da su to, da kažem, neki najznačajniji partneri. Jako je bitno u celoj priči i edukacija, pre svega edukacija o značaju uopšte
korišćenja ovakve plastike, jer se na neki način smanjuje količina i upotreba plastike koja je jako, koji treba jako dug period da se razgradi, a naravno i obrazovanje i prosto ukazivanje javnosti da ovi proizvodi su, ajde da kažemo, prirodnog na neki način porekla i treba ih obrazovati na neki način da se dobijaju od insekata, što vrlo često može da bude prepreka u korišćenju. Kako biste rešili tu prepreku, s obzirom da bi možda mnogi imali nedoumice da li bi koristili materijal? Pa da, jednostavno trebalo bi da se poprilično radi na informisanju javnosti, označuje da ti proizvodi nisu toksični, da su prosto biorazgradivi, jednoj takvoj plastičnoj čaši bi trebalo prilike mesec dana se razgradi, pri čemu može da se ponovo koristi u upotrebi, tako da bi jedan značajan aspekt bio upravo na toj održivosti samog proizvoda. E sad, vremenom će verovatno, kako se na tome i radi, javnost postati malo, ajde da kažemo, tolerantnija na takve stvari, odnosno da će to već vremenom postati, da kažemo, jer ipak se, ovo nisu proizvodi koji se koriste u ishrani, već, kažem, ne jedu se oni direktno, već služe kao pribor, tako da na taj način bi mogli da budu prosto prijemčivi javnosti. Timovi svoje ideje baziraju na osnovu ciljeva koje propisuje Agenda 2030, kako učiniti sve da boljim mestom za život. Mi smo naišli na jedan problem koji je konkretno u našem gradu Čačku, a to je nedovoljna reciklaža, i onda smo došli na ideju da mi taj problem rešimo i došli smo na ideju da napravimo, to jest da izmislimo posebno dizajnirane automate za recikliranje koji bi bili putem aplikacija ili nekih vouchera, mogla bi da se dobije neka novčana naknada za to recikliranje, tako da bi onda bila, kao kažem, veća želja stanovnika da recikliraju, jer onda će imati naravno neku dobit od toga i onda će to naravno uroditi se u ljudima da oni kasnije u budućem periodu jednostavno to bude neka vrsta navike što se tiče recikliranja. Eto. Projekat se zove Eko Viš, je tako? Da. Pa jeste, to je bila konkretno velika želja, zato što svakodnevno se viđa po našim gradovima da je velika zagađenost, da jednostavno stanovnici gradova ne mare gde će da bace đubrad. Konkretno u našem gradu opština je postavila posebne kontejnere za recikliranje, ali to naši građani ne ispunjavaju potpuno, čak i ne mare u kojem će kontejneru baciti papira gde je plastiku, tako da moramo da im dignemo svest i važnost i bitnost projekta recikliranja. Sa svojim kolegom, suosnivača startupa, došao sam na ideju da implementiramo naše, da kažem, kolektore, Green Smart Collectors. To su automati koji bi efikasnim prikupljanjem otpada nagrađivali naše korisnike, tako što bi u marketima gde su prisutni, odnosno implementirani naši automati, nagrađivali ljude koji aktivno sakupljaju taj otpad, to su limenke, flaše, čepovi od flaša i tetrapak ambalaže. Taj otpad bi kasnije prodavali našim partnerskim reciklažnim kompanijama i time bi zatvorili taj krug prikupljanja, reciklaže i odlaganja otpada. Benefite koje nudi naši automati jesu za to aktivno prikupljanje. Naši korisnici dobijaju neke popuste koje mogu iskoristiti u partnerskim marketima. Takođe tu kod benefita imamo i taj neki, da kažem, tu neku nadoknadu za markete koji implementiraju naše automate, i takođe reciklažne kompanije dobijaju već sortiran i spreman otpad za reciklažu, što im dosta uprošćuje taj proces i pojeftinjuje proces reciklaže time što oni dobijaju već spreman otpad, dakle samo da uđu u proces reciklaže.
Što se tiče same ideje, naša ideja je zasnovana na tome da mi u početku, odnosno u samom razvoju ideje, krenemo sa edukacijom stanovništva i budućih korisnika, time što bi istakli benefite koje donosi korišćenje naših automata. Nakon toga bi krenuli implementaciju, odnosno pronalaženje partnera, marketa i reciklažnih kompanija i nakon toga implementaciju i realizaciju ideje. Naša ideja se trenutno konkretno vezuje samo za prostore grada Kragujevca iz razloga što želimo da na tom prostoru validiramo svoju ideju i tako dođemo do prvih, da kažem, prihoda i korisnika. Nakon toga je ideja da se to proširi na našu, da kažem, naš region i zemlju. E, nakon toga, ukoliko bi to bilo, da kažem, neki veliki pod, odnosno prihvaćeno od strane korisnika, to bi se širilo i dalje. Pa što se tiče ekonomskih, da kažem, tema projekta, mislim da bi projekat bio veoma isplativ jer imamo taj zatvoreni krug, odnosno pokrivamo deo i reciklaže i odlaganja i prikupljanja otpada, što je jednostavno donosi benefite i marketima i korisnicima, a i reciklažnim kompanijama. Tu, da kažem, na neki način donosimo benefite i njima i nama, što znači da zatvorenim krugom možemo da budemo isplativi i nama kao, da kažem, kreatorima ideje, a i korisnicima naše usluge. O reciklaži, na koji način ćete probuditi svest, s obzirom da verovatno ste radili istraživanje da kod nas nije toliko zastupljena ta zelena ekonomija? Pa da, imamo taj problem u našem konkretno regionu, da jednostavno ljudi nisu dovoljno edukovani o važnosti zaštite životne sredine i prikupljanja i reciklaže otpada. Naša ideja je da korišćenjem nekih društvenih mreža i medija skrenemo pažnju zašto je važno da se vodi računa o ekologiji i zaštiti životne sredine i da jednostavno našim primjerom, odnosno našom idejom možemo da donesemo benefite korisnicima tako što ćemo im omogućiti, ne znam, popuste i povećati prihod u suštini implementacijom naše ideje. Svetska statistika ukazuje da 2/3 start-upova ne preživi 2 godine, a da bi neka ideja mogla da se realizuje, potrebna je želja za promenom. A onda, mi koji se bavimo start-upom kao inkubatori, naučno-tehnološki parkovi, akceleratori i tako dalje, mi i postojimo da bi njima sve ono što je potrebno kao jedna obuka, također i uslovi, znači sve, mi to zovemo sve na jednom mestu, omogućili da se ta ideja razvije i da postane održiv posao. Mi to radimo u ovom našem centru od 2008. godine i osnovali smo u našoj firmi, ovdje u Biznis Inkubatoru, Biznis Centar Kragujevac, preko 70 startupova. Tako da nama je to posao svakodnevni. Ja to kažem fair play podela posla. Naš posao je da pravimo firme, a posao, po znacima navoda, mladih ljudi je da valjda menjaju stvari na bolje. Tako. O start-upovima, da li je najvažnija njihova ideja? Ideja je polazna, jeste važna, ali ideja kao ideja ničemu ne služi ako barem ne krene pokušaj realizacije. Tako da bitna ideja, bitno je kad se kreće, bitno je kako se sad, neću da vam baš budem ovako ekonomski stručan da niko ne razume, bitno je kad, na koji način i sa kim. Također, uvek su bitni i financije, ali evo, ajde damo ovakav odgovor. Najčešće financije nisu razlog taj koji se zove usko grlo, već mnogo drugih razloga. A svi ovi centri, kao što su inkubatori, parkovi, akceleratori, daju sve uslove, zato i postoje da se ta ideja razvije. Tako da jeste ideja polazna, kao i u našem ovom poslu, mi sa njima razvijamo njihove poslovne ideje, to je polazna osnova. Mi smo pre godinu dana osnovali inovativnu zajednicu na inicijativu profesora Vlade Senića, koji je želeo da poveže sva područja koje pokriva univerzitet u Kragujevcu. To je
neka naša otskotna tačka gdje smo mi krenuli sa radom. Tada smo zaokružili priču sa Naučno-tehnološkim parkom, BIC inovativni centar u Kragujevcu, RIS Hub Užice i mi kao Centar za razvoj inovativnih djelatnosti u Vrničkoj Banji. To je bila glavna inicijativa da se jednostavno uključimo sada u ovaj projekat i mi smo svi zajedno nalazili mlade ljude perspektivne koji žele da nauče nešto novo i da pokrenu start-up. Imali smo jako veliku želju da oni nešto novo nauče i ostanu prvenstveno na našim teritorijama, da pokrenu svoj biznis i da urade nešto novo za ekologiju. Sljedeća radionica planirana je za 5. april i tada će se timovi upoznati sa izvorima finansiranja, nacionalnim instrumentima za podršku inovacionim delatnostima, kao i o tome gdje mogu da apliciraju za grantove koji će im pomoći u razvoju ideje. U 2023. godini izvesna je realizacija 3 projekta koja će grad Užice sprovesti u saradnji sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine, a koja direktno i dugoročno utiču na kvalitet vazduha, posebno u centralnoj gradskoj zoni. Sredstva su odobrena za projekat pošumljavanja, konverzije na gas kotlarnice Narodnog pozorišta Užice i sufinansiranje subvencionisane zamene ložnih uređaja u domaćinstvima. U cilju povećanja zelenih površina u gradskoj zoni ove godine sadnicama belog jasena bit će pošumljena parcela od 1 hektara u naselju Turica. Vrednost ovog projekta, podržanog od strane Ministarstva zaštite životne sredine, je 1.200.000 dinara. Ono sa čim se grad Užice inače suočava je da upravo one površine koje se na teritoriji grada Užica i mogu pošumiti, odnosno iskoristiti za povećanje zelenih površina i nisu u vlasništvu grada, odnosno u vlasništvu su kako privrednih subjekata, tako i fizičkih lica, iz tog razloga grad i nema veliki izbor za povećanje broja zelenih površina u smislu pošumljavanja. Ali grad je iz svog budžeta opredelio određena sredstva kako bi povećao broj stabala u samoj centralnoj zoni, odnosno urbanoj zoni, pojedinačnom sadnjom, kako prolećnom, tako i jesenjom sadnjom drveća. Mesta na kojem će se izvršiti sadnja određena su, zahvaljujući stručnoj službi grada Užica, u saradnji sa stručnom službom javnokomunalnog preduzeća Bioktoš. Ova prolećna sadnja od 80 sadnica za sada počela je u petak i sa sadnjom će se naravno nastaviti i u jesenjim mesecima, gde se nadamo da će se minimum toliko sadnica i zasaditi u urbanoj zoni grada i na teritoriji naravno opštine Sevojno. Na prioritetnoj listi Ministarstva za zaštitu životne sredine nalazi se ove godine i projekat konverzije sa mazuta na gas kotlarnice Narodnog pozorišta Užice. To je jedina preostala kotlarnica javnih objekata koja se nalazi u centru grada Užica, to je kotlarnica Narodnog pozorišta, tako da ćemo konverzijom ove kotlarnice u velikoj meri uticati svakako na poboljšanje kvaliteta vazduha u centralnoj zoni grada Užica. U saradnji sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine i ove godine Gradska uprava Užice raspisala je javni poziv za subvencionisanu zamenu ložnih uređaja u domaćinstvima. Ministarstvo zaštite životne sredine i grad Užice sufinansiraju mere smanjenje zagađenja vazduha poreklom iz individualnih izvora, zato što su i oni registrovani, odnosno zabeleženi kao jedni od najvećih zagađivača kvaliteta vazduha u našem gradu. Mere koje se subvencionišu od strane grada Užica, naravno u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine, odnose se na nabavku i ugradnju toplotnih pumpi, nabavku i ugradnju kotlova, etažnih peći i šporeta na drvni pelet i nabavku i ugradnju kotlova na gas. Ovaj javni poziv za naše građane otvoren je još 17. marta i trajaće do 17. aprila ove godine. U cilju podrške višegodišnjoj akciji Užice čisti grad, akcionarsko društvo Užice gas i ove godine odobrilo je akcijsku cenu priključka na gas od 450 evra kao i prošle godine, koji može da se plati na 24 mesečne rate. U
U Čačku se uveliko sprovodi mera zamene fasadne solarije kod fizičkih lica kao deo velikog projekta energetske efikasnosti koji subvencioniše grad Čačak i Ministarstvo rudarstva i energetike. Do sada je solarija zamenjena kod 20 domaćinstava od ukupno 393 koliko je potpisalo ugovore sa gradom. Očekuje se da svi radovi po tom osnovu budu završeni do kraja juna. Čačak je lokalna samouprava u Srbiji u kojoj je najviše građana potpisalo ugovore za subvencije u okviru projekta energetske efikasnosti. Za zamenu fasadne stolarije prijavilo se više od 90% zainteresovanih. Ugovori su potpisani do polovine marta i Komisija za mere energetske sanacije već je obišla 20 sugrađana gde su radovi završeni. Nije bilo nikakvih nepravilnosti, čak su u prethodnih par dana su firme i uplaćeni su podsticajna sredstva za građane tim firmama koje su prijavile za građane koji su kod njih izabrali kao izvođača da su radovi završeni. Firma kad prijavi do 10 građana da su završili sa radovima, izlazi se na teren i odmah nakon toga čim komisija potvrdi da je sve izvršeno u skladu sa predračunom koji je priložen na konkursu, vrši se plaćanje firmi za taj deo građana. Za sufinansiranje realizacije projekta energetske efikasnosti grad je uložio oko 50 miliona dinara. Sredstva koja ne budu iskorišćena za zamenu stolarije bit će investirana u solarne panele. Plan je da do kraja aprila se raspiše konkurs za ugradnju solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe, najverovatnije za 10 miliona dinara, 5 miliona naš novca iz budžeta grada i 5 miliona iz budžeta Ministarstva rudarstva i energetike, a ostatak naših sredstava će biti pridružen sredstvima koja su opredeljena za ovu godinu u našem budžetu. Grad će i za narednu sezonu učestvovati u konkursu energetske efikasnosti. Gojgić podsjeća da su ovoga puta građani dobili subvencije u iznosu do 50% od vrednosti investicije, odnosno maksimalno oko 140.000 dinara. Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacija i ove godine organizuje takmičenje za najbolju tehnološku inovaciju. Konkurs je namenjen zainteresovanim institucijama koje žele da se prijave samostalno ili kao konzorcijum i otvoren je do 5. maja. O značaju ovog konkursa govori ministarka nauke i tehnološkog razvoja Jelena Begović. Ovaj poziv i ovaj događaj ima zaista dugu tradiciju i meni je jako drago da i dalje postoji veliko interesovanje preduzetnika, inovatora, naučnika da na neki način prvo pokažu svoju inovaciju, a i da dobiju, s obzirom da je taj program izuzetno bitan jer daje u vidu podrške jako dobru edukaciju. I kad sam pričala sa svim učesnicima, mislim da im je iz celog tog programa u stvari, pored možda 2 minuta slave, jako bitan taj proces edukacije koji oni dobiju tokom tog programa. Tako se radujem sledećem sad krugu za izbor i dali smo jedan predlog da bi bilo sjajno da se i građani uključe pa da nekako napravimo sa RTS-om da može da se glasa preko mobilnog telefona, da stvarno i građani osete da učestvuju u tom procesu izbora inovacija koje nam možda jednog dana promene život. Kako da zaštitimo zemljište, kako da sačuvamo svoje domaće seme i plasiramo poljoprivredne proizvode do krajnjeg kupca, bile su teme prvih Nojeva Barka razgovora održanih u Užicu. I malo ćemo se osvrnuti zašto je fokus cele međunarodne zajednice danas na održivom korišćenju zemljišta, na zaštiti zemljišta. Poznato je da nam zemljišta jako brzo gube organsku materiju. Mi godinama ne đubrimo i ne unosimo organsku materiju u zemljište, ne unosimo stanjak, stanjak nema, stočarstvo je devastirano i došli smo do jedne tačke gde imamo siromašna zemljišta i već nam je ugrožen budući prinos, pogotovo u svetlu klimatskih promjena.
Institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada već je po projektnim aktivnostima u prethodnom periodu sproveo monitoring na određenim područjima Zlatiborskog okruga. Sve počinje od osnovne hemijske analize zemljišta, to je ključna smernica poljoprivrednicima sa današnjeg stručnog skupa. Tu su one oslonjene na poljoprivrednu stručnu službu Užice, već postoji ona poslovica kakva je poljoprivredna stručna služba na lokalu, takva je i poljoprivreda na lokalu. Oni stvarno dobro rade i puno rade i zatim moraju da budu okrenute u te nove zelenije tehnike koje ćemo danas pričati, koje nam obezbeđuje da je zemljište stalno pokriveno u nadolazećim klimatskim promenama i da se otvore za sve ono što može doprineti očuvanju organske materije u zemljištu. Nojeva Barka razgovori, stručni skup u susret održivoj poljoprivredi, održan je pod pokroviteljstvom i uz podršku grada Užica. Održiva poljoprivreda jeste veoma važna, tema o kojoj moramo govoriti i na čijem unapređenju moramo svi stalno raditi. Mi kao donosioci važnih odluka moramo izaći, a izlazimo u susret svim našim poljoprivrednim proizvođačima i na taj način iz godine u godinu povećavamo budžet grada Užice, grada Užica, subvencije za poljoprivredu. Danas ovde su sa nama i vrhunski stručnjaci i ja se nadam da ćemo zajedno svi sa današnjeg skupa izaći sa još većim i dodatnim znanjem i sa jednim potpuno novim iskustvom. Celokupna ideja Nojeva Barka razgovora jeste da zaživi i ojača selo, jer bez jakog sela praktično nema ni opstanka gradova. Na sajmu obrazovanja organizovanom u osnovnoj školi Nada Matić u Užicu prvi put na ovaj način svoje programe predstavilo je 9 škola iz okruga, čime je omogućeno učenicima 8. razreda i njihovim roditeljima da dođu do što potpunijih informacija o izboru srednje škole ili budućeg zanimanja. Gosti na ovom sajmu bili su i predstavnici Nacionalne službe za zapošljavanje koji su također odgovarali na pitanja učenika i pomogli im da razjasne eventualne nedoumice. Predstavnici škola su u učionicama dali mogućnost učenicima da pitaju, da dobiju sve one informacije koje se ne mogu naći u informatorima, koje se ne mogu naći i na sajtu škole, tako da zaista iz prve ruke kako direktora škola, nastavnika, profesora i učenika škole mogu da dobiju sve informacije. Ranije je bila situacija da su deca bila prinuđena da idu od škole do škole ili da škole dolaze u određenim terminima ovde, pa je jako bilo teško organizovati i organizovati nastavu u tom periodu, a i organizovati učenike jer imaju jako puno obaveza u školi. Pored Užičke gimnazije na sajmu obrazovanja organizovanom u osnovnoj školi Nada Matić svoj program budućim srednjoškolcima predstavile su i Užička umetnička škola i muzička škola Vojislav Lale Stefanović, Tehnička škola Užice i Tehnička škola Radoje Ljubičić, Medicinska i ekonomska škola, pa Poljoprivredna škola Ljubomićić iz Požege i Srednja ugostiteljsko-turistička škola iz Čajetine. Naša škola ima dugu tradiciju u obrazovanju kadrova iz područja rada, trgovina, turizam i ugostiteljstvo. Ove godine smo planirali upis 4 odeljenja, to je 120 učenika. 3 odeljenja 4. stepena, turistički tehničari, ekonomski tehničari i kulinarski tehničari, 20 učenika po klasičnom modelu i 10 učenika dualno obrazovanje. Jedno odeljenje smo planirali 3. stepena, to će da bude kombinovano odeljenje kuvari i konobari, svih 30 učenika po dualnom obrazovanju. Ove godine naša škola upisuje 6 obrazovnih profila, od kojih su 3 postojeća, a 3 upisujemo nova profila. Od obrazovnih profila imamo ekonomski tehničar, finansijsko-računovodstveni tehničar i komercijalista, to su već postojeći profili, a pravno-poslovni tehničar, turistički tehničar i trgovinski tehničar su nam novi profili od naredne školske godine. Smerovi su perspektivni jer obećavaju zanimljivu i dinamične poslove mladih u budućnosti. Želim da iskoristim priliku da pozovem osnovce, tačnije
učenika koji završavaju osmi razred da dođu u našu školu, da se upoznaju sa našom školom, a to je Tehnička škola Radoje Ljubičić, gde imaju mogućnost da upišu kod nas vozača motornih vozila, tehničar za logistiku i špediciju koji je novi obrazovni profil, tehničar drumskog saobraćaja, također u području rada građevinarstva arhitektonski tehničar. Imat ćemo ove godine rukovalca građevinskom mehanizacijom i operatera osnovnih građevinskih radova, što je jako prepoznatljivo da je potrebno našoj republici, odnosno generalno našem gradu, jer gradnja je u ekspanziji velika. I također jedan obrazovni profil u tekstilstvu, to je modni krojač, što je jako zanimljivo i lepo zanimanje za učenice, odnosno učenike koji završavaju osmi razred, da mogu sutra odmah da krenu sa svojim poslom i da se bave privatno. Sve srednje škole u Užicu i Zlatiborskom okrugu, pored dostupnosti za pojedinačne konsultacije do kraja školske godine, također u cilju boljeg informisanja učenika osmog razreda o svojim obrazovnim profilima i načinu rada, organizovat će i dan otvorenih vrata. Okružno takmičenje učenika osnovnih škola o upravljanju i programiranju školskih dronova pod nazivom Festival znanjem za budućnost održan je u osnovnoj školi Stari grad u Užicu. Dronove su školama u Zlatiborskom okrugu darivali članovi Rotary kluba koji je i organizator takmičenja, a pokrovitelj je Ministarstvo prosvete i grad Užice. Kao i pred svako takmičenje, pa tako i ovo kod učenika postoji mala, ali pozitivna trema koja podiže adrenalin i čini da deca uživaju u onome što ih čeka. Imaju tri postavljena zadatka kroz koja mogu pokazati znanje i veštinu za upravljanje i navođenje malih letjelica. Pa imaju kao misije gdje se dron pokreće, gdje zaobilazi prepreke i preko programa ga isto pokreće ili leti. Pa u suštini pripremamo se možda nedelju i po dana, ali bile su intenzivnije pripreme, u smislu radili smo nekad i po 2-3 časa u danu, ali svakako očekujem da se lepo provedemo i da se zabavimo. Pripremali smo se već nedelju dana, prvo smo mislili da će biti s robotima, a smo onda vidjeli da će biti sa dronovima. Bilo nam je malo teško, što nismo imali mnogo često slobodnu salu da bi vežbali, ali ne znam, opušte nismo, valjda ćemo dobro uraditi. Ja. Spremali smo se ovo takmičenje sa dronom, par nedelja, pa oko nedelju i po ranije, vežbali smo u programima za drona. Uz Ministarstvo prosvete i grad Užice je pokrovitelj takmičenja Festival znanjem za budućnost, jer kako je gradonačelnica poručila prisutnim učenicima, znanje je nešto što vam niko ne može oduzeti. Raduje me što sam deo ove manifestacije, raduje me što sam danas deo ovog vašeg takmičenja i festivala budućnost za znanje. Prema tome, moram da vam kažem, učite deco, stičite znanje, jer znanje je ono što vam omogućava svetliju budućnost. Zahvalnost naravno svim organizatorima i Rotary klubu Užice i Rotary klubu Čukarica i naravno domaćinu osnovne školi Stari grad. A ja bih želela ovom prilikom da se zahvalim i Rotary Distriktu 2483 na prethodnim donacijama u vidu i robotića i dronova, ne samo za užičke škole, već i za škole u okrugu, i da ne zaboravim i za donaciju za užički vrtić Poletarac u vidu mobilnog nameštaja i kompjuterske opreme. Rotary klubovi koji su organizatori takmičenja u protekle tri godine donirali su više od 1000 dronova osnovnim školama u zemlji. Užice je šesti grad u Srbiji gde se organizuje ovo takmičenje. Ovo je okružno takmičenje 10 gradova iz okruga i regiona koje podrazumeva obuku u programiranju dronova i robotića koje se održava danas u našem gradu. Prve tri ekipe koje pobede na ovom takmičenju učestvovaće na glavnom takmičenju u Beogradu 22. aprila.
Osnovna škola Stari grad je domaćin prvog okružnog takmičenja u Užicu i zaista su se potrudili da svi učesnici budu zadovoljni, i pobednici i oni koji to ovog puta nisu. Organizator festivala je Rotary klub Čukarica Beograd, a organizator ovog okružnog takmičenja jeste Rotary klub Užice. Pokrovitelji ovog festivala jeste grad Užice i Ministarstvo prosvete. Svim učenicima želim da naprave dobre rezultate, da zadatke uspešno i reše u dogovoreno vreme, mentorima takođe uspešan budući rad, i mi u školi Stari grad vrlo smo ponosni što smo domaćini po prvi put ovog festivala u našem okruženju. Očekujemo saradnju u budućem periodu, a što se tiče dosadašnje saradnje sa Rotary klubom, i možemo da se pohvalimo da smo 2018. godine dobili 16 računara, a 2019. dobili smo 5 robotića i prošle godine jedan robot i preprošle godine jedan robot. Na festivalu Znanjem za budućnost učestvovalo je 10 ekipa iz osnovnih škola Zlatiborskog okruga. 3 najbolje ekipe plasirale su se na republičko takmičenje koje će se u aprilu održati u Beogradu. Ćira je otvorio letnju turističku sezonu na Mokroj Gori. Za sada voz će saobraćati u 2 termina na relaciji Mokra Gora-Šargan-Vitasi, a u planu je da tokom leta Nostalgija saobraća do Višegrada. Cene karata za vožnju Ćirom nisu promenjene u odnosu na prošlu godinu. Ćira od kraja marta pa sve do 31. oktobra saobraća sa 2 redovna polaska svakodnevno od 10.30 i 13.30, a u zavisnosti od interesovanja tokom sezone uvodit će se i novi polasci. Juče je krenula turistička sezona, na našu radost veliku, trajaće sve do 31. oktobra. 2 redovna polaska su svakodnevno iz Mokre Gore u 10.30 i u 13.30. Naravno, u zavisnosti od interesovanja, uvodit će se i vanredni polasci. Očekujemo tokom leta da će i polazak u 16.10 biti redovan takođe kao i ranijih godina. Ono što je važno jeste da su cene karata ostale nepromenjene u odnosu na prethodnu sezonu, da iznose 1200 dinara za odrasle, za decu od 6 do 14 godina 600 dinara, a da se mališani do 6 godina prevoze besplatno. Pored toga, zajedno sa kolegama iz Republike Srpske radimo na ponovnom uspostavljanju linije prema Višegradu, potom bi se gosti vozili rekom Drinom brodom, čime bi se ostvarila mogućnost da svi oni koji dođu u Mokru Goru, što sa Zlatibora, Tare i drugih krajeva Srbije, uživaju u tom čarobnom turističkom prstenu i zaista dožive sve lepote ovog dela zapadne Srbije na pravi način. Znači, uskoro kreće voz za Višegrad, u predsezoni će to verovatno biti jedan polazak, kasnije vikendima svakog vikenda. Naši smeštajni kapaciteti rade, su u punoj funkciji tokom cele godine. Novina je da su već otvoreni restorani na Jatarama i u Šarganu Naš bife sa ponudom nacionalnih specijaliteta, tako da restoran Šarganska osmica, restoran Jatare, bife Šargan rade, kao i svi naši smeštajni kapaciteti u okviru konačišta osmica. Spremno dočekujemo sve grupe koje su već najavljene, kako domaćih, tako i inostranih gostiju. I evo, očekujemo lepo vreme i veliki broj gostiju i radujemo se sezoni. Evo, danas je već drugi dan, juče je bio kolega, danas sam ja, bilo je veliko interesovanje, juče smo već imali ekskurziju, danas, evo, kao što vidite i danas je, ovde nema guže, svaki dan imamo ljudi, imamo zainteresovanih putnika, godinama sam tu, tako da mi je čast i zadovoljstvo ovde raditi i predstavljati Šargansku osmicu. Pozivamo za leto, naravno, što u najvećem broju mogu ljudi da se odazovu i da iskoriste ovu lepu turističku atrakciju zapadne Srbije. I za ovu, jednu od najatraktivnijih turističkih senzacija zapadne Srbije, zainteresovani su i veliki, najpoznatiji turoperateri Kine, čiji je dolazak najavljen ovih dana na Mokru Goru, a za đačke ekskurzije u Srbiji, Mokra Gora sa Šarganskom osmicom nezaobilazna je turistička destinacija.
Nas veoma raduje činjenica da su krenule đačke ekskurzije, da se sve vraća na staro i evo već danas imamo kao i juče veliki broj mališana koji su došli iz Jagodine, iz Beograda, imamo već i goste iz inostranstva, juče smo imali goste iz Slovenije na vožnji, imamo sada u skorije vreme najavu turoperatera iz Kine u saradnji sa turističkom organizacijom Srbije i Air Srbijom. Doći će nam grupa najvećih turoperatera iz Kine kojima ćemo imati priliku da pokažemo sve ono što nudi naš kompleks, da se provozaju vozom, da ručaju u našim restoranima, da im pokažemo naše smeštajne kapacitete, tako da verujemo da će zaživeti i ta saradnja kao što je bilo i 2019. pa i ranijih godina i da će ponovo veliki broj gostiju iz Kine imati priliku da uživa u ovom kraju. Tadija Vramović iz Jagodine, došli smo ovde na ekskurziju. Veoma je lep ambijent i lepo je uređeno, sam kompleks je lepo sređen. Sad ćemo se voziti vozom da vidimo kako samo putovanje izgleda. Nadam se da ćemo uživati, da će da nam bude lepo, a i sam voz je predstavlja neko kulturno dobro naše države. I veoma je lepo da se ovo očuvalo do dana današnjeg i da možemo da putujemo. Ja sam Nina, dolazim iz Jagodine. Očekujem da će bude lepo, prvi put se vozim vozom. Jako mi je drago što smo došli ovde, prelepo je i nadam se da će nam bude što lepše. Od Mokre Gore do stanice Šargan Vitas i Nostalgija prolazi kroz 22 tunela preko 5 mostova, savladava visinsku razliku od 300 metara i sve to na ukupnoj razdaljini od 15.440 metara. Za vreme vožnje putnici imaju priliku da sa nekog od 5 vidikovaca sagledaju svo bogatstvo i lepotu prirode ovog kraja. Voz Nostalgija godišnje preveze više od 70.000 turista. O letnjoj turističkoj sezoni tek ćemo u Resursu govoriti. Hvala vam što ste i večeras bili sa nama. Pratite nas ponedeljkom u 9 sati, regionalna televizija LAV. Do gledanja.